prva gastroturistička manifestacija u opštini Šid u ovoj godini. 27. Šidska kobasicijada održana je u sportskoj hali u Šidu uz promociju suhomesnatih proizvoda na prodajnim štandovima. Program manifestacije otvorio je predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Nema što da se kaže osim toga da je jedan praznik, znači ukusa, lepe hrane, kulena, kobasice, slanine, lepih proizvoda koje proizvode naši vredni, marljivi poljoprivrednici. Isto tako vidim danas prisustvo mnogo ljudi koji su došli sa strane. Iz godine u godinu ova manifestacija dobija na većem značaju i siguran sam da organizatori kobasicijade 27. po redu znaju šta rade i da će svaka sljedeća biti još bolja. U takmičarskom delu programa ekipa iz Turije bila je najuspešnija u pripremanju svežih kobasica, dok je apsolutni pobednik šidske kobasicijade Branislav Čobanović iz Šida. Puno sam puta pobeđivao, godinama učestvujem, pobeđivao, ali ovo me najdraža pobeda. Znači, nisam priželjkivao, ali stvarno mi je drago. Reci, u čemu je tajna, ima li tajna? Iskustvo, radim to dugo godina, 35 godina, bavim se s tim i ne mogu ja to zapričati kada se pravi kobasice, znači jednostavno znanje, iskustvo, malo neka tajna, mala i ide to tako. U brzoj obradi svinjske polutke najuspješnija je bila ekipa šidske kobasicijade u konkurenciji gostiju iz Slovenije i ekipe iz Srpca u Republici Srpskoj, koja je po prvi put bila na šidskoj kobasicijadi, kaže Predrag Peć. Po prvi put smo ovdje, takično smo se onako kako smo znali, umjeli, ne znam šta da kažem, hvala organizaciji, sve su ovo radili kako spada. Stvarno im hvala na ovom lijepom dočeku. Pa kako ste čuli za manifestaciju u Šidu? Pa čuli smo u Brškom, smo bili na kobasijadi, tad od organizatora smo dobili poziv i došli smo, rado smo se odazvali, došli smo evo, da podržimo. Evo konkurencija, Slovenci, šta reći? Bravo, ajmo sad Slovenci, pa, čaše uvijek. Mi nismo tog sportskog duha, ni, u suštini nismo ni znali da ćemo biti uvrstiti u takmičenje. Radi smo tako kako smo znali, umjeli. Inače nismo profesionalci, radimo to onako iz hobija. Uz proizvođača suhomesnatih proizvoda predstavila su se i udruženja žena iz opštine Šid sa svojim specijalitetima, a štandove su uz brojne goste obišli i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović i narodni poslanik Dejan Bulatović iz Batrovaca.